Veliki pozdrav za moje prijatelje koji me prate na Facebooku, na YouTube i u mojoj grupi koja se zove Fan muzička grupa Nežad Čehić. Evo, sad sam vam odlučio da vam osviram jednu pjesmu staru sevdalinku koja se zove Djevojka Sokolu Zulum učinila. Nadam se da ćete biti zadovoljni, idemo odmah sa pjesmom.